Dobro večer vam želimo još jednom izdanju Kraljevačke hronike koju pratite na programu televizije MEOS. Na početku sledi kratak sadržaj vesti koje su obeležile dan za nama. Sve teže je doći do majstora. Zanatlije najtraženije na tržištu rada. Istorijski arhiv Kraljevo sutra će obeležiti značajan jubilej. Na što će mladi Kraljevčani potrošiti 5.000 dinara državne pomoći? Zbog velikog interesovanja, prikazivanje naučno-fantastičnog filma Avatar produženo do 28. decembra. Ako vam zatreba možda majstor, teško da ćete ga naći brzo. Dobre zanatlije su tražene i nemaju vremena, a većina njih, zbog bolje zarade, odlazi u inostranstvo. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje tek je neznatan broj zanatlija. Ako ste ovih dana rešili da renovirate stan ili kuću ili da recimo popravite neki uređaj, na dobrog majstora morate da pričekate. U Srbiji je sve teže doći do molera, zidera, električara ili vodoinstalatera. Najiskusniji su otišli u inostranstvo ili mogu da biraju klijente, a dnevnice za te poslove drastično su skočile. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, zanatlija koji hoće tim poslom da se bave, skoro i da nema. Na evidenciji trenutno imamo svega 17% mladih ispod 30 godina, a zanatskih zanimanja zaista jako retko i to su često situacije u smislu da su to ljudi koji su se školovali za ta zanimanja, ali nikada u životu to nisu radili niti žele da se bave tim zanimanjem, pa nego samo se vode na evidenciji sa tim zanimanjem jer po nečemu moraju da se vode. Poslovi koji su traženi su svi poslovi u metalskoj industriji, varvari, zavarivači, pekari, ugostiteljski radnici takođe, jer imamo veliku konkurenciju u radu u inostranstvu. Često se dešava da odu na rad u Hrvatsku ili u Crnu Goru. Ono gde nam najviše nedostaje radna snaga jesu svakako zanatska zanimanja i za tu oblast nije neophodno visoko obrazovanje nego srednja stručna sprema. S obzirom da je u Srbiji zaživelo dualno obrazovanje u mnogim školama, većina đaka koja tokom školovanja ima praksu u nekim firmama, u njima nakon školovanja i ostaje da radi. Mi radimo da sve što možemo da pomognemo poslodavcima da steknu adekvatnu radnu snagu i poslodavcima često nije bitna diploma nego znanje i iskustvo koje će steći obukom kod samih poslodavaca. Imamo trenutno dve aktuelne mere koje mogu pomoći poslodavcima. Jedna je obuka na zahtev poslodavca gde se lica sa evidencije obučavaju u konkretnoj firmi za konkretan posao, a troškove te obuke snosi nacionalna služba, tako da izađe to uslovno rečeno školovanje lica besplatno. Takođe imamo i program sticanja praktičnih znanja gde se lica prvi put, evo, koja nisu te struke, ali stiču prvi put praktično znanje takođe u nekoj firmi na osposobljavanju za neke specifične poslove. Ako se prijave na, ako i poslodavac prijavi u radni odnos na određeno vreme, finansiramo prva tri meseca njihovu bruto platu, s tim što je poslodavac u obavezi još tri meseca da ih drži u radnom odnosu, a ako se poslodavac odluči u startu na neodređeno vreme da ih zaposli, finansiramo prvi šest meseci i pratimo još sledećih šest meseci da su u radnom odnosu kod istog poslodavca. Što takođe može biti vrlo stimulativno jer stiču, imaju vreme da nauče određeni posao, da to poslodavca jednostavno ne košta. U prilog deficita radne snage, tržište u Srbiji ne ide ni to što nam je stanovništvo sve starije, a radno sposobni sve lakše odlaze za boljim uslovima. Stručnjaci smatraju da država o ovom problemu treba dobro da razmisli i da godinama unapred razmišlja o tome šta je deficitarno i da se kroz sistem obrazovanja vodi računa o potrebama privrede. Seoske sredine postaju sve popularnije među mladima, što zbog prirode i čistijeg vazduha, što zbog visokih kirija u gradovima, ali na to u velikoj meri utiču i ulaganja od strane Ministarstva za brigu o selu, koje već dve godine uspešno sprovodi plan oživljavanja srpskog sela. Prema novom planu za 2023. godinu, biće izdvojeno 1,44 milijarde dinara za realizaciju raznih projekata. Za četiri programa
Izdvojeno je 1,32 milijarde, prenosi Blic. Zadruge kao i do sada imaju primat, pa će to biti izdvojeno najviše novca, i to 502 miliona dinara. Zatim 501 milion je budžet za program kupovine kuće sa okućnicom, dok će za program adaptacije multifikacionih objekata i program organizovanja manifestacija po selima biti izdvojeno 44,2 miliona dinara. U protekle dve godine ostvareni su programi vredni 2,5 milijarde dinara u 1600 sela u 142 lokalne samouprave od ukupno 179 lokalnih jedinica. A povodom obeležavanja Dana istorijskog arhiva Kraljevo, a u okviru celokupnih aktivnosti na obeležavanju 140 godina od imena našeg grada, ova ustanova sutra, 23. decembra, organizuje u gradskoj kući sadržajan program. Biće predstavljeni jubilarna poštanska marka sa slikom starog Kraljeva, kao i izdanje Kraljevina Srbija i Kraljevo 1882-1903. godine. Program obeležavanja 140 godina, kada je ukazom kralja Milana Obrenovića 19. aprila 1882. godine Karanovac promenio ime u Kraljevo, trajao je tokom cele godine. Završni deo programa Istorijski arhiv je osmislio na dan ustanove, kroz predstavljanje tri značajne stvari, najpre promociju prve personalizovane markice. Ovo je takozvana personalizovana poštanska marka. Prvi put smo u gradu Kraljevu uradili jednu takvu markicu. Ono što mi je negde važno jeste kako izgleda sve ovo kako smo koncipirali. Dakle, ovde se može vidjeti kako lepo stoji plan pošte mesta Karanovac, i to je, da kažem, taj neki prvi plan koji datira iz 19. veka, kada i kreće se sa uspostavljanjem pošte. Za samu markicu, za izgled markice, smo zapravo odabrali jednu staru fotografiju Kraljeva. Čini mi se da ona onako za nas Kraljevčane na prvi pogled jeste asocijacija tog nekog starog gradskog života u gradu Kraljevu tokom 19. veka. Ovde je sa druge strane ukaz kralja Milana o proglašenju Kraljevine Srbije. Tako da smo negde sve to spojili u jednu, da kažem, zajedničku priču. I naravno, ono što je meni negde važno, pošto ja smatram da je istorijski arhiv nekako ustanova svih građana grada Kraljeva, jer svi imaju deo sebe kod nas u arhivu, bez obzira da li se sad radi o diplomi, o svedočanstvu, o nekom planu koji je vezan za njihove stambene objekte, ili jednostavno dolaze kod nas da istražuju, tako da ćemo mi pokloniti svim gostima koji budu prisustvovali promociji po jedan ovaj katalog, i unutra se nalazi pet personalizovanih markica grada Kraljeva. Na svečanosti će biti predstavljeni katalog Kraljevina Srbija i Kraljevo 1882-1903. godine, koji sadrži deo dokumenata i fotografija koji su prikazani na istoimenoj izložbi. Obeležavanje dana ustanova i 140 godine od dobijanja imena grada se poklopilo i sa još jednim značajnim jubilejem. Nekako se to poklopilo da baš upravo 23. decembra, kada smo planirali da obeležimo dan ustanove, jeste punih 25 godina od kada je grad Kraljevo ustanovio grb grada Kraljeva, tako da će eto to biti, da kažem, jedna treća svečanost kojom ćemo obeležiti dan ustanove. Svečanost povodom obeležavanja 140 godina od kada Kraljevo nosi sadašnje ime, izdavanje markice sa slikom starog Kraljeva i dana arhiva biće upriličeni u svečanoj sali gradske kuće sutra 23. decembra u 13 časova. Predstavljamo vam Biostilov Liver Protect doktora Majića. Prirodan slovenački proizvod visokog kvaliteta i jedinstvenog sastava za čišćenje i regeneraciju jetre. Poručite odmah i čeka vas 20% popusta i besplatna poštarina. Građani koji su imali pravo na besplatne akcije 2012. godine dobili su po 31 deonicu kompanije Telekom. Njima umeđu vremenu nisu mogli da trguju na berzi, ali su po osnovu svake deonice imali pravo na dividendu, što je slučaj i sada. Telekom će danas, 22. decembra, isplatiti dividendu svim akcionarima. Dividendu će dobiti svi akcionari koji su deonice Telekoma posjedovali 20. juna ove godine. Za 31 deonicu, koliko ih posjeduje najveći broj građana, treba računati na oko 260 dinara bruto, odnosno 220 dinara neto. Ukupno će biti isplaćeno 6,7 milijardi dinara, 57 miliona evra.
a građanima uzrasta od 16 do 29 godina uplaćena je državna pomoć u vrednosti od po 5.000 dinara. Prema rečima naših sugrađana, većina mladih koji je novac dobila upotrebiće je za novogodišnje i božićne proslave. Isplata državne pomoći od po 5.000 dinara mladima između 16 i 29 godina počela je u petak. Kako navodi Ministarstvo financija, plan je da se ova isplata završi u prva 2-3 dana ove sedmice. Za ovu pomoć prijavilo se 963.807 mladih, a kako će oni potrošiti ovaj novac i na koji način će ih iskoristiti, pitali smo naše sugrađane. Pa, na primjer, na izlazak sa društvom, negde da odemo da posetimo neki drugi grad ili da odemo da posetimo neku destinaciju na kojoj nismo bili, da posetimo neke prodavnice, da kupimo nešto sebi, na primjer trenerke neke ako mi nešto zatreba ili tako nešto. Pa eventualno neki izlazak sa društvom, izlazak sa devojkom, novogodišnje veče, vidjet ćemo. Dosta je optica, tako da vidjet ćemo, nešto će biti. Pa na izlazak s društvom najvjerovatnije i za novu godinu sada. Iskreno kažem, ja ih još nisam ni podigla, ali planiram da verovatno ostavim novac za novu godinu. Na teretanu? 5.000 dinara, pa ne znam da ću mami tati vjerovatno. Kako ćeš potrošiti ovih 5.000 dinara? Pa na novu godinu, za poklone. Za novu godinu. Na provod? Da. Energetski pasoš od 25. decembra moraće da ima svaki novi automobil koji se kupi u Srbiji. A mnogi još uvek nisu ni sigurni šta zapravo ovaj dokument uopšte i predstavlja. U pitanju je zaduženje onoga ko prodaje, a ne kupca. Veoma je bitno da prodavac koji stavlja novo vozilo u promet na utvrđenom mestu ili rastojanju na jasno vidljiv način o svom trošku postavi oznaku ekonomičnosti koja će sadržati informacije o zvaničnoj potrošnji goriva kao i o emisiji štetnih gasova. A nastavak jednog od najgledanijih filmova u istoriji svetske kinematografije konačno je stigao u srpske bioskope. Dugo očekivani i naučno-fantastični film Avatar Put vode zbog velikog interesovanja u Kraljevu će se prikazivati i narednih dana. 13 godina je prošlo od kako je James Cameron uvukao svetsku publiku, impresioniranu tada najnovijom 3D tehnologijom, u unutrašnjost sveta daleke planete Pandore. A sada publiku ponovo vraća na istu planetu, ali u drugačijem svetlu. Najnoviji film, Avatar, Put vode, prikazuje porodicu Sully, koju uz Jake-a i Neytiri čini njihova deca. Prati nevolje sa kojima se oni susreću i puteve kojima prolaze kako bi sačuvali jedne druge, osvrće se na bitke koje vode u nadi kako bi preživeli i na tragedije koje su ih zadesile. Zbog velikog interesovanja kraljevačke publike, film Avatar je na repertuaru Bioskopa Kvart do srede 28. decembra od 20 časova, a ukoliko se interesovanje nastavi, prikazivaće se i za novogodišnje i božićne praznike. Dugo smo čekali ovaj filmski spektakl Jamesa Camerona, dakle 3 sata i 15 minuta fantastične filmske avanture i mislim da je ovo film koji definitivno trebate pogledati, a film vas neće ostaviti ravnodušim. Dakle, do 28. u terminu od 20 časova, Avatar, drugi deo, najnovi film Jamesa Cameruna. Dakle, paralelno idemo sa beogradskim bioskopima i nastavljamo sa tradicijom Bioskop Kvart, koji će i u narednom periodu, koji je i do sad, a koji će u narednom periodu i igrati i prikazivati isključivo premijerna izdanja filmskih projekcija. Pored Avatara na bioskopskom platnu prikazuje se još jedna premijera. U pitanju je dečiji sinhronizovani film Meda sa Severa 3, koji se prikazuje u terminu od 18 časova. S obzirom da su vrata kraljevačkog bioskopa otvorena svakoga dana tokom cele godine, jedini dani kada filmskih projekcija neće biti jesu Nova godina i Badnji dan. Ono što je jako važno je da Bioskop Kvart ne prikazuje projekcije 31. decembra i 6. januara, dakle, novogodišnja noć i Badnje veče su jedina dva dana, tačnije noći, kad Bioskop Kvart ne prikazuje filmove. Već, dakle, 1., 2., 3., odnosno 7. za Božić možemo se družiti, bit će tu i dobrih crtanih božićnih filmova, tako da svoje slobodno vreme i u vreme praznika možete da provedete u našem bioskopu. Tošić je svim Kraljevčanima poželao srećnu novu 2023. godinu i predstojeće praznike uz puno zdravlja i sreće i obećao im još dosta dobrih filmskih naslova za predstojeću godinu.
Sutra 23. decembra u 19:00 u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani u okviru serijala Nagrađeni. Biće predstavljena knjiga Nebo tako duboko, pisma za Taru Vesne Kapor. Reč je o knjizi koja je ovenčana nagradom Meša Selimović za 2021. godinu. O knjizi govore Vesna Kapor, autor, i magistar Ana Gozenović, urednik u Povelji. U muzičkom delu programa učestvuje hor Arija pod dirigentskom upravom Dragane Milićević. A iz MUP-a stiže saopštenje u kome se kaže da je policija identifikovala 5 osoba starosti od 15 do 17 godina koji se sumnjiče da su fizički i psihički maltretirali maloletnike. To su snimali mobilnim telefonom, objavili na društvenim mrežama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vrnjačkoj Banji identifikovali su 2 osobe iz Vrnjačke Banje i 3 iz Beograda starosti između 15 i 17 godina koji se sumnjiče da su u napuštenoj kući u Vrnjačkoj Banji fizički i psihički maltretirali maloletnike. To snimali, a potom sve objavili na društvenim mrežama. Policija će protiv njih, Višem javnom tužiloštvu u Kraljevu i Beogradu, podneti izvještaj u formi krivične prijave zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela zlostavljanja i mučenja, kao i neovlašćeno fotografisanje. O svemu su obavešteni centri socijalni rad u Vrnjačkoj Banji i Beogradu. U nastavku hronike slede servisne informacije. Našoj redakciji stiglo je saopštenje opšte bolnice Studenice iz Kraljeva, gde obaveštavaju sugrađanke da su zbog velikog interesovanja svi termini za screening preglede na mobilnom mamografu popunjeni. Naknadne informacije o eventualnim pregledima u februaru mesecu proslediće polovinom januara, kada će znati da li će se boravak mobilnog mamografa u našem gradu produžiti. Mole sugrađane za razumevanje i strpljenje, jer ulažu velike napore, kako kažu, da obezbede kvalitetnu i blagovremenu zdravstvenu zaštitu, kao što je to bio slučaj prethodnih godina kada su screening pregledi na mamografu u pitanju. Iz Gradske uprave grada Kraljeva pozivaju građane, korisnike gradskog i prigradskog prevoza, putnika na teritoriji grada Kraljeva da uzmu učešće u anketi o proveri kvaliteta usluge prevoza za 2022. godinu, koja će se na teritoriji grada sprovesti u periodu od 5. decembra do 20. decembra tekuće godine. Anketa se sprovodi putem elektronske aplikacije Banner Linka, koja se nalazi na prvoj naslovnoj stranici zvaničnog sajta grada Kraljevo, kraljevo.rs, izborom ponuđenih odgovora na pitanja. Radi konstantnog praćenja kvaliteta usluga gradskog i prigradskog prevoza putnika, značajno je da što veći broj korisnika prevoza uzme učešće u anketiranju. Radno vreme COVID ambulante Doma zdravlja Kraljevo od 22. oktobra biće izmenjeno i ambulanta će raditi od 7 do 20 časova. COVID ambulanta se nalazi u zgradi medicine rada u ulici Cara Lazara. Drugog zimskog dana meteorolozi kažu da nas očekuje ujutru mraz i lokalna pojava magle. Tokom dana bit će malo i umereno oblačno, ali sa sunčanim intervalima. Vetar će biti slab do umeren južni i jugozapadni. Najniža temperatura kreteće se u minusu od minus 5 do 6, a maksimalna dnevna od 7 do 15 stepeni. I posle vremenske prognoze sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. Sve teže je doći do majstora. Zanatlije najtraženije na tržištu rada. Istorijski arhiv Kraljevo sutra će obeležiti značajan jubilej. Na šta će mladi Kraljevčani potrošiti 5000 dinara državne pomoći? Zbog velikog interesovanja, prikazivanje naučno-fantastičnog filma Avatar produženo do 28. decembra. Stigli smo do kraja ovog izdanja Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijetno večer.